Reč ima Miodrag Linta. Izvolite. Poslaniče, javite se. Hvala. Ja bih htio na početku da kažem da predloženi budžet je dobar, dobro izbalansiran i da on s jedne strane jeste razvojni, jer predviđa velika izdvajanja za kapitalne investicije čiji je cilj rast bruto društvenog proizvoda. S druge strane, on je i socijalni, jer vodi brigu o socijalnim kategorijama, socijalno osjetljivim grupama, predviđa porast plata i penzija. S treće strane, predviđena su i značajna izdvajanja za zdravstvene objekte, za modernizaciju, za poboljšanja u kulturi, za socijalnu zaštitu, kao što sam rekao, i posebno za subvenciju poljoprivredi. Ono što nije dobro jeste da je budžetom predviđeno određeno smanjivanje sredstava za boračko-invalidsku zaštitu. Dobro znamo da u Srbiji živi preko 400.000 građana koji su učestvovali u oružanim sukobima 90. godina prošlog vijeka, da imamo značajan broj ratnih vojnih invalida, civilnih invalida rata i da se predviđa usvajanje novog zakona o pravima boraca i boračko-invalidskoj zaštiti. Očekujemo da do kraja ove godine u skladu sa dogovorom u kabinetu predsjednika Vučića i predsjednika Vučićem lično navedeni zakon o pravima boraca i boračko-invalidskoj zaštiti bude usvojen i da se predvede i sredstva za njegovo sprovođenje. Ono što nam je bitno vezano za taj budući zakon jeste da se konačno ispravi istorijska nepravda prema preko 50.000 krajiških boraca koji do sad nisu priznati, odnosno priznato im je pravo na ratni staž do 27. aprila 1992. godine do dana stvaranja Savezne Republike Jugoslavije, odnosno do 19. maja do dana povlačenja JNA sa područja današnje Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Ono što očekujemo da u novome zakonu o pravima boraca i boračko-invalidskoj zaštiti stoji ključna odredba da svim krajiškim borcima bude priznat ratni staž u dvostrukom trajanju za čitavo vreme rata, kao što je priznat i krajiškim oficirima, podoficirima i građanskim licima koja su bila u Jugoslavenskoj narodnoj armiji. Posebno bih hteo da istaknem pitanje Srba u položaju Srba u regionu. Također imamo određeno smanjenje sredstava za upravu za dijasporu Srba u regionu. Mislim da se svi slažemo da pitanje skoro 2 miliona Srba u regionu treba da bude jedno od pitanja državnog i nacionalnog značaja. Položaj Srba u regionu je u većini država težak. Možemo da kažemo da je taj položaj jedino dobar i zadovoljavajući u Mađarskoj i Rumuniji, gdje je zvanična Budimpešta i zvanični Bukurešt izdvajaju značajna sredstva i pomažu da se njeguje i očuva srpski nacionalni kulturni identitet. Međutim, u ostalim državama taj položaj je, kao što sam rekao, veoma težak. Najteži je i najtragičniji je u Hrvatskoj i u Federaciji BiH, odakle je proterano preko 1 milion Srba. Srbi u Hrvatskoj, Srbi u Federaciji BiH, ono što ih je ostalo, su građani ne drugoga, građani petoga reda, njihova imovinska stečena statusna prava se svakodnevno krše, imaju probleme također vezano za očuvanje svog nacionalnog i kulturnog identiteta. Posebno težak položaj jeste položaj Srba u Crnoj Gori. Aktualna vlast u Crnoj Gori sprovodi politiku diskriminacije prema gotovo trećini svoga stanovništva. Srbi u Crnoj Gori imaju probleme vezano za zapošljavanje u javnom sektoru, probleme vezano za upotrebu srpskog jezika i ćirilice. A evo, juče i danas imamo dvije skandalozne odluke. Sinoć je Skupština Crne Gore donijela sramnu odluku
kojom se poništavaju odluke Podgoričke skupštine iz 1918. godine u ujedinjenju Srbije i Crne Gore. Nažalost, u Crnoj Gori već dugi niz godina na djelo je potpuno falsifikovanje istorije, čiji cilj je dalje udaljavanje i dalje produbljivanje podjela između srpskog i crnogorskog naroda. Ovom skandaloznom odlukom Skupštine Crne Gore od sinoć Srbija je zvanično proglašena za okupatora koja je tobože izvršila aneksiju Crne Gore 1918. godine, a srpska vojska koja je oslobodila Crnu Goru i koja je imala ključnu ulogu da spreči aneksiju Boke Kotorske od strane Italijana kojima je ta teritorija bila data Londonskim ugovorom iz 1915. godine, se također proglašava okupatorskom vojskom. To je ono što je veoma loše i to je ono što ne može doprinijeti razvoju dobrosusjedskih odnosa između Srbije i Crne Gore. Također imamo i danas sramnu odluku da vlasti u Crnoj Gori da se uhapse jedan od lidera opozicionog demokratskog fronta Nebojša Medović i da se izda nalog za hapšenje drugog lidera demokratskog fronta Milana Kneževića. Ove odluke apsolutno su štetne, izazivaju dodatni rast tenzija u Crnoj Gori i na ovaj način vlast u Crnoj Gori šalje jednu lošu poruku. S jedne strane želi da bude član Evropske unije, a s druge strane krši temeljne evropske vrednosti, poštovanje opozicije, toleranciju, poštovanje civilnog sektora, dijalog i tako dalje. Položaj Srba u Makedoniji također je veoma loš, imaju mnogo problema vezano za slobodnu upotrebu ćirilice srpskog jezika za informisanje na srpskom jeziku. U Albaniji također ono malo Srba što je ostalo imaju velike probleme da očuvaju svoj nacionalni i vjerski identitet. Srbi u Sloveniji su najveća etnička grupa posle većinskog slovenskog naroda, međutim i dalje nemaju status nacionalne manjine. Dakle, generalno govoreći, položaj Srba u regionu, ponavljam, je veoma težak i složen. Ono što je najbolje u svemu tome jeste što je konačno zapadno od Drine stvorena druga srpska država, naša Republika Srpska, koja razvija najbolje ekonomske, političke, kulturne, sportske i sve druge odnose sa Srbijom u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom i u skladu sa sporazumom o specijalnim paralelnim odnosima između dvije države. Konačno je Drina postala rijeka spajanja, a ne razdvajanja. Ja očekujem u narednom periodu da će Srbija, kao što je do sad radila, na čelu sa predsjednikom Vučićem, pomoći opstanak Srba u regionu, pomoći očuvanje njihovog kulturnog i nacionalnog identiteta, da svi Srbi u regionu, ponavljam njih blizu 2 miliona, zaista znaju da Srbija kao njihova majka svaki dan stoji iza njih i da brine o njima. Hvala. Hvala kolega Linta.